Privodeći kraju godinu u kojoj obeležava 6 decenija rada, Istorijski arhiv Šumadije organizovao je naučni skup o periodu prve polovine 20. veka. Raznovrsni aspekti iz prošlosti Kragujevca i Šumadije od 1914. do 1941. godine bili su tema 18 naučnih radova. Od toga je 10 radova su autori van Kragujevca, 8 rada su radili naši Kragujevčani, znači ljudi iz kulture i ljudi iz grada Kragujevca. Mi imamo, znači, komisiju koja je radove pregledala i radovi koji su odabrani od ovih 18 radova, znači svih 18 su određeni, zadovoljavaju određeni kriterijum i planiramo da posle nove godine štampamo zbornik radova sa ovog skupa. Među autorima iz Kragujevca i drugih gradova Srbije najviše je istoričara, zatim istoričara umetnosti i arhitekture, etnologa, sociologa i pravnika. Pojedini radovi bave se ratnom tematikom, dok se najveći broj radova vezuje za period mira od 1918. do 1941. Iako se misli da je istorija Vojno-tehničkog zavoda opšte poznata, međutim, istraživanja moje i kolege Rakira Radovanovića su pokazala da mi u stvari vrlo malo znamo kad je u pitanju proizvodnja naoružanja u tom periodu, naročito pre Drugi svjetski rat, znači 39. 41. Naučni skup o Kragujevcu i Šumadiji od početka Prvog do Drugog svjetskog rata Istorijski arhiv je organizovao u sali muzeja 21. oktobar u Šumaricama. Prema najavi organizatora, svi radovi biće objavljeni u posebnom zborniku početkom naredne godine.